Reality učesnica Aneli Ahmić od početka realitija ima jako turbulentan odnos sa Janjušem. Njihov odnos je bio predmet brojnih spekulacija i komentara javnosti, ali i unutar same kuće Elite. Ova dinamika izazvala je veliko interesovanje gledalaca koji sa nestrpljenjem prate svaki njihov susret i raspravu. Sa druge strane, Jaško ima turbulentan odnos sa suprugom Enom, sa kojom ima ćerku Krunu. Odnos između Janjuša i Jene je također bio predmet pažnje javnosti, posebno nakon što su se pojavile informacije o Janjuševim vezama unutar zadruge. Ovo izazvalo različite reakcije i komentare kako na mrežama, tako i u medijima. Jedna od tema koja je privukla pažnju bila je reakcija na fizički izgled Ene. Njena retkost pojavljivanja u medijima i javnosti dodatno je podgrela spekulacije i komentare. Komentari koji su se proširili društvenim mrežama izazvali su različite reakcije, pokazujući kako javnost može biti podeljena po pitanju ličnog izgleda. Pa Ena da ode kod plastičnog hirurga bit će lepa kao sve bivše Janjuševe, po čemu su bolje jedino po hiruškim intervencijama. Da joj daje pare od realitija, popravila bi ona zube i kupila bolju garderobu. Janjuš je sad izabrao Enu, rodila mu je prelepu devojčicu i sad mu ne valja, a ove plastične bolje. Ovo je stvarno sramota što ovako komentarišete nečiju suprugu i majku, kao da je Janjuš lepotan. Bili su komentari.